O dugoj tradiciji bavljenja maslinarstvom na teritoriji opštine Budva govore brojna stabla maslina. Kako bi podstakli formiranje novih pupoljaka i uticali na rodnost, maslinari udruženja Maslinada primjenjuju redovne mjere održavanja. Trenutno smo završili tretiranje maslinovog moljca i to za sad vrlo uspješno i pred nama je sad period zaštite maslina od maslinove muva. Krenut ćemo sa tretiranjem najkasnije do 10. jula i tu će biti svaki 15-20 dana tretiranja, mislim jedno 3-4 najmanje tokom ove sezone, da bismo sačuvali rod. Zahvalni su opštini koja im je obezbijedila sva neophodna sredstva za zaštitu. Pa zahvaljujući opštini sve smo obezbijedili, tako da i do sad i za sad smo spremni za sve što je pred nama, zahvaljujući opštini. Pored zaštite masline, važna je adekvatna berba. Gledamo da što ranije uberemo maslin radi tog mladog maslinovog ulja, pošto masla prilikom pada onog oksidira i sviti kompletan rod masli u drugu ili treću kategoriju ulja. Tako radimo na tome da što ranije beremo maslinu. Ipak maslinari su zadovoljni trenutnim stanjem te vjeruju da ova godina može biti bolja od prethodne. Ako uspijemo da sačuvamo ovaj rod, ja se nadam da ćemo, bit će bolje od prošle, mnogo, mnogo bolje od prošle. U opštini Budva trenutno ima oko 20.000 stabala masline. Koliko dobro brinu o njima, govori činjenica da je član udruženja Maslinada Stevo Davidović osvojio zlatnu medalju na Oliv prezentaciji u Splitu.